Sistem 48, koji se već gotovo 8 godina primenjuje u opštini Inđije, pokazao da građani veoma aktivno učestvuju u rešavanju komunalnih problema na veoma direktan način, jednostavnim pozivom call centru. Sve to je doprinalo da Inđija bude proglašena za najefikasniju lokalnu samoupravu u ovom delu Evrope. Ali pored svih pohvala pa i primene sistema 48 u ostalim opštinama u Vojvodini i Srbiji, ovaj sistem pokazuje svoje loše strane. Najbolji primer za to su zahtjevi građana upućeni call centru, a koji su nadležnosti javnog preduzeća Direkcije za izgradnju opštine Inđija. Naime, u roku od 15 dana radnici direkcije intervenišu i do 166 puta na zameni uličnih sijalica, odnosno javne rasvete, a za taj posao se iz budžeta izdvoji 166.000 dinara. Od početka ove godine na zameni uličnih sijalica radnici direkcije su intervenisali 700 puta i za te namene je izdvojeno 1,2 miliona dinara. Ukoliko bude nastavljen taj trend plus potrošnje električne energije, Direkcija za izgradnju opštine Inđija će u ovoj godini na javnu rasvetu potrošiti gotovo 18 miliona dinara. Iako je bila prvobitna ideja da se odmah reaguje na poziv građana, po svemu sudeći su pojedini stanovnici opštine Inđija sistem 48 shvatili pogrešno, jer uvidom u podatke sistema 48 jasno se vidi da se zahtjevi za zamenu javne rasvete uglavnom pozivaju sa istih adresa. Da bi se sprečilo trošenje financijskih sredstava, nadležni iz Direkcije za izgradnju su doneli odluku da se ne izlazi na teren prilikom intervencije na javne rasvete sve dok na određenoj lokaciji ne bude potrebe da se promeni više sijalica. Naravno, o vremenu izlaska ekipe radnika direkcije, građanin koji je uputio zahtev je obavešten u roku od 48 sati. Pored zahteva za zamenu javne rasvete, najviše poziva građana upućenih call centru se odnosi na hvatanje pasa lutalica, što je u ingerenciji javnog komunalnog preduzeća Komunalac. Samo u jednom izveštenom periodu, dakle u roku od 15 dana, oko 20 zahteva za hvatanje pasa lutalica bude upućeno call centru, a zatim i prosleđeno javno komunalnom preduzeću Komunalac, a taj primjer je, za razliku od prethodnog, pozitivan, jer su nadležni iz inđijskog Komunalca rešili da uz pomoć građana smanje broj napuštenih životinja.